Poljoprivrednici kojima su poslednje poplave donele neplanirane nevolje i pričinile veliku materijalnu štetu imaće pravo na nadoknadu čija će visina zavisiti od površine poplavljenog zemljišta. Jedan od osnovnih uslova je da oštećeni poljoprivrednici imaju uredno prijavljeno gazdinstvo. Vlada Republike Srbije donela je odluku da svi poljoprivrednici koji su imali štete od poplava na obradivom zemljištu imaju pravo na nadoknadu od 12.000 dinara po hektaru poplavljenih površina, rekao je Safet Vesnić iz Poljoprivredne i savetodavne stručne službe u Novom Pazaru. Osnovni uslov koji oni moraju ispuniti jeste da moraju imati uredno registrovano poljoprivredno gazdinstvo. Zatim, naredni uslov koji mora ispuniti jeste da štetu koja je nastala na poljoprivrednim površinama moraju prijaviti komisiji za štete pri lokalnim samoupravama. I treći uslov jeste da površina poplavljenog područja koju prijavljuju poljoprivredni proizvođači mora biti najmanje 10 ari. Vesnić je apelovao na poljoprivrednike da prijave štetu u što skorijem roku. I da isto tako iskoriste priliku i da do kraja aprila mjeseca registruju, ako se radi o novim poljoprivrednim proizvođačima, svoje poljoprivredno gazdinstvo, ili pak oni koji već imaju aktivna poljoprivredna gazdinstva, da iskoriste svoje pravo i da obnove registraciju poljoprivrednih gazdinstava.